deo bezbednosnog tima nekadašnjeg predsjednika Venecuele Nikolasa Madura poginuo je u američkoj raciji koja je dovela do njegovog hapšenja, izjavio je venecuelanski ministar odbrane general Vladimir Padrino Lopez. Ovaj zločin počinjen je nakon što je hladnokrvno ubijen značajan deo njegovog obezbeđenja, vojnika i nevinih civila, rekao je Padrino. Koja sve pitanja otvara američko hapšenje sada bivšeg predsjednika Venecuele Madura? Razgovaramo sa slovenačkim političarem, predsjednikom Slovenske nacionalne stranke, Zmagom Jelinčićem. Dobroveče, dobrodošli u program. Dobroveče. Evo, za početak da krenemo i od ovih poslednjih vesti, upravo se oglasilo i Ministarstvo pravde Sjedinjenih država saopštava zajedno sa FBI-om i Agencijom za borbu protiv narkotika da je operacija hapšenja predsjednika Venecuele mesecima planirana i da je sprovedena tek nakon što su iscrpljene sve zakonske mogućnosti da se slučaj reši mirnim putem. Kako komentarišete? Pa prvo treba da se zna da to nije bilo samo hapšenje predsjednika, nego je bila to invazija Venecuelu, jer u upotrebi je bilo oko 150 zrakoplova na koji su išli prema otprilike 20 uporišta venezuelske ove armije. To je pripremljeno jako dugo vremena, jer zanimljivo je da su 23.12. ili 25.12. Maduru je bilo nuđeno da jednostavno da može da ode u Tursku, ali nije pristao na to. A sa druge strane zna se da su u Kentakiju napravili kao istu kuću kao što je bila kuća Madura tamo u Caracasu. Znači, pripreme su bile ne samo nekoliko mjeseci, verovatno godinu i pol i tako dalje. I onda još izučavanje ovih specijalnih američkih jedinica, to ne ide preko noći. Čekajte, izvinite, rekli ste da su pripreme možda trajale godinu do godinu i pol dana. Evo, predsjednik Trump je nepunih godinu dana na vlasti po drugi put. Ko je onda to započeo i organizovao? Pa organizacija je išla i preko CIA, pa ponešto i FBI-a već za vreme prijašnjeg predsjednika Bidena. I onda je Trump je to produživao i sad je došlo do toga da se to napravilo. I zna se da su ove varnostne sile oko Madura su bili Kubanci. To nisu bili venezuelske varnostne sile, nego kubanske. Znači, nije imao poverenja u sopstvene ljude. I vidi se, bilo je oko 40 mrtvih na strani Madurovi strani i to uglavnom vojnici pa i nešto civili, a sa druge strane Amerikanci su imali samo 6 ranjenih. Znači, a šta je zanimljivo? Zanimljivo je to jer su Nikolasa Maduru optužili kao da je vođa terorizma i da je kod trgovine sa drogom šef nekog narkokartela. Ja ne znam kako će to Amerikanci pravnim putem Evo, gledat ćemo sutra već u 18 časova po našem vremenu će se Nikolas Maduro i njegova supruga naći pred sudijom na Manhattanu. Pa to su oni američki brzi sudovi, ali Maduro ima pravo i na zagovornika i na advokata i oni će postaviti pitanje kako terorizam, imate dokaze za terorizam, imate dokaze da je Maduro stvarno šef nekog narkokartela. Možda su tu nešto pronašli, ne znam, teško je reći, ali sa druge strane bitno je da je Amerika išla zato da se vrati ono što su joj oduzeli. Naime, 1976. godine bila je prva nacionalizacija ovih naftnih izvora u Venecueli, a onda je Chavez u godinama 2000 do 2012. još to zaoštravao i sve su izbacili strane kompanije, a najviše američke, pa engleske i nešto i nizozemske. Tako da ali ulagali u tu industriju naftnu nisu ništa. Zbog toga je Trump rekao da će Amerika da preuzme vođenje Venezuele. Protiv toga je rekla i ova sadašnja VD, vršilac dužnosti predsjednika, ova Delcy Rodriguez.
Ona je rekla da će surađivati sa Amerikom, ali u ograničenom omjeru, ne tek tako i direktno. Ovo je pokušavala je da se nekako ušunja i ova Maria Machado iz opozicije, ova koja je dobila Nobelovu nagradu za mir, ali je Trump odmah rekao da ona nema nikakve mogućnosti da dođe, jer je i venezuelski narod ne želi i jednostavno ne veruje joj. Ali vidjet ćemo šta će biti. To će se sad jako brzo vrtiti sve i ne znam, Venezuela nije ništa ulagala u naftnu industriju, a ova naftna industrija postrojenja još su iz onih vremena i uglavnom nisu kao svojina Venezuele. Tu će međunarodni sudovi nešto da rade, da se to povrati, da se isplati neka odšteta i tako dalje, ali teško je sa odštetom jer na primjer Venezuela ima jako loš za crpljenje nafte. Sad mislim da crpe samo otprilike 1 milion barela godišnje, što je malo. A sa druge strane kad pogledamo, Venezuela ima između 17 i 20% svjetskih zaliha i rezerva nafte. I to je otprilike 303 milijarde barela. To je izuzetno mnogo. Ali venezuelski narod nije imao ništa od toga. Maduro radio što je radio i inflaciju je snizio. Inflacija je bila 2018. je bila čak 1 milion postotaka godišnje. Sad se to snizilo na nekih 150 do 200% inflacija, ali to je još uvijek je loše. Ali sa druge strane kad pogledamo, Venezuela je daleko. I sad kad je Trump napao Venezuelu, ja mislim da će odustati od Ukrajine. On će ostaviti Ukrajinu Europskoj uniji, a on će čistiti dobro, naftu će uzimati, jasno da će uzimati naftu, ali čistit će i ove trgovce sa drogom, sa kokainom uglavnom, i verovatno će cena kokaina porasti i u Europi, pa verovatno i u Sloveniji, jer u Sloveniji nažalost mnogo ljudi troši kokain. Tako da vidjet ćemo šta će se desiti, ali ne znamo da li će nešto slično Trump napraviti i sa Kolumbijom. Hajmo da čujemo, imamo poslednje vesti. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump rekao je danas u telefonskom razgovoru za intervju za magazin Atlantik da Venezuela možda neće biti posljednja zemlja podložna američkoj intervenciji, ističući da je Grenland potreban Sjedinjenim Državama. Kaže, nama je Grenland zaista potreban, apsolutno. Rekao je Trump, navodeći da to ostrvo, kao deo Danske i NATO saveznik, jeste okruženo ruskim i kineskim brodovima. Pa, ruski i kineski brodovi uvijek će biti okolo bilo kog otoka. To se ne uzima kao ozbiljno. Druga stvar je da bi Trump voleo da ima baze na Grenlandu. Ali ja mislim da će se tu preći sa Dancima jer oni neće dozvoliti. A sa druge strane tu je ipak Europska unija koja je trula, loša i u propadanju, ali mislim da to je ipak Europska unija će se dići protiv te ideje. Ja mislim da će Trump, možda je to i varka, ovako da malo govori u vezi Grenlandije, ali će verovatno ići još na druge zemlje, ne samo na Kolumbiju, a i na verovatno neke druge zemlje u južnoameričkom regionu. Evo imamo i poslednje vesti sa terena, polako da stiže
konsolidovane informacije. Nekoliko kuća u Katjalamaru, blizu prestonice Venecuele, Karakasa, oštećeno je ili ti uništeno tokom američke vojne operacije koja je dovela do hapšenja predsjednika Madura i njegove supruge. To su izjavili danas stanovnici tog grada, dok zvaničnici jesu prijavili i nekoliko smrtnih slučajeva. U oblasti La Guairi, u Karakasu i susednim državama Mirandi i Aragvi poginuli su vojnici i civili, veći deo Madurovog obezbeđenja, iako nisu dali tačne podatke o broju poginulih i ranjenih. Kada govorimo o ovoj akciji, trajala je, evo kako kaže Marko Rubio, 2,5 sata. Vidimo sada i da ima ipak oni koji su stradali i oni koji su ranjeni. Kako komentarišete? Pa u svakoj takvoj akciji ima mrtvih, ima i ranjenih, ali ta akcija je bila izvedena izuzetno tačno i rekao sam već da su u Kentakiju izgradili kompleks isti kao što ima Maduro u Karakasu i trenirali su na tom kompleksu, tako da su znali svaki korak. A pored toga, ja mislim da onih $50 milijuna američkih koje je Trump obećao onom izdajniku ili nekome koji će dati neke bitne informacije, i tu verovatno ima ova lova ima neki svoj konačni krajnji domet ili da je neko to primio. Ne zna se, to će doći posle određenog vremena. Vidjet ćemo ko će ovu lovu uzeti ili će se ova lova podeliti na više delova, ne znam. Po mome, takva akcija... Nastavite, slobodno nastavite. Po mome, takva akcija i takvih $50 milijuna, to se radi i to se izrađuje sa obavještajnim službama. Neki su dobili lovu, neki su zbog toga jer nisu volili Madura surađivali, a sad vidjet ćemo šta će biti dalje. Teško je reći šta će se desiti, sve zavisi od naroda, sve zavisi od naroda šta će onda kaže, šta želi i šta misli. Pa kako vama deluju Venecuelanci, evo, jedan dan nakon što im je predsjednik uhapšen od strane Amerike? Pa u prvom redu treba da znamo da otprilike 8 miliona Venezuelaca živi u inostranstvu. Oni jasno plešću i kažu bravo, to je dobro, to je tako i dalje. Ali što se tiče ljudi, onih ostalih 20 miliona što su unutar zemlje, teško je reći kako oni razmišljaju. Možda imaju još straha pred onim policijskim terorom Madura ili kako, ili možda su voljeli Madura. To je teško reći, to treba da pričekamo neku sedmicu dana otprilike pa da se malo razjasni, pa da vidimo kako narod diše. Jasno. Kritike hapšenja Madura dolaze iz unutrašnje politike Sjedinjenih država. Kamala Harris, bivša potpredsjednica Sjedinjenih država i da ne zaboravimo rival Trumpu u posljednjim predsjedničkim izborima, osudila je taj potez. Da li će doći do nekih nestabilnosti unutar američke političke scene ili demokrate osuđuju ovaj događaj samo zato što je Trump njihov protivnik? Pa demokrate bi napravili isto kao što je napravio Trump, ali sad demokrati dižu dreku zbog toga jer to nisu oni napravili. A sa druge strane treba da se zna da je demokratska polovina Amerika izuzetno pod uticajem kokaina. Znači, troši se kokain izuzetno mnogo i verovatno će biti sad problema jer skočit će cena ovog kokaina i bit će manjak toga. Tako da demokratske, ove woke i ove LGBT varijante, tu njima se sigurno ne sviđa. A još jedna stvar, oni će raditi sve protiv Trumpa, makar napravio bilo šta dobro. Mnogo ljudi je, i to ste spomenuli, iz Venecuele otišlo u vreme Madurove vlasti, jer je ekonomska i socijalna situacija bila jako, jako loša. Zašto je bilo takvo stanje u zemlji ako znamo da je ona zaista ima najveće rezerve nafte na svetu? Pa niko nije upravljao i ove
nije ulagao u infrastrukturu ove naftne industrije. To je sve zastarjelo, niko nije upravljao, nego je samo proizvodnja nafte je pala i opala je na sadašnjih otprilike samo 1 milion barela godišnje, što je 5-6 puta manje nego što je bila prije. I zbog toga će Amerikanci su rekli da će učiti, da će opraviti ove infrastrukturne varijante, ali da će deliti biznis, tako da rekli su barem da će od toga imati pozitivni finančni prijem i Venezuela pa i Amerika. Kada Trump kaže da će da vrate te rezerve nafte koje su zapravo njihove, ne znam, podsjetite nas, je li bio neki period kada su Amerikanci sarađivali sa Venezuelom i kako je Venezuela tada izgledala? Pa, Amerikanci su imali u posjesti ove industrije naftne sve do 1976. Tada je došlo do one prve nacionalizacije, a onda je Hugo Chavez napravio još gore između 2000 i 2012. Ovo je zaoštravanje svih ovih upotreba i rada ovih stranih agencija, stranih firmi i sad Amerikanci hoću to da vrate. Jer ja mislim da su čak na nekim sudovima se sporio u vezi ovog troška koji je ostao, koji nije došlo do zarade i industrijska postrojenja još uvijek su, kako se kaže, u vlasti stranih firmi. Vidjet ćemo, to će biti zavrzlama opasno. Evo i dok vi govorite, mi gledamo i sliku na venecuelansko-kolumbijskoj granici i da podsjetimo negdje naše gledalce da je 30.000 kolumbijskih vojnika raspoređeno na 2200 km dugoj granici između Venecuele i Kolumbije. Znamo da je Trump upozorio i videli smo i u ovoj posljednjoj izjavi za magazin The Atlantic da ovo neće biti posljednja intervencija koju su preduzele Sjedinjene Američke Države u ovom regionu. Trump kaže kolumbijskom predsjedniku da čuva leđa. Također spominje se tu i Kuba. Marco Rubio je inače spomenuo danas da situacija na Kubi jeste loša, ali nije precizirao da li će i ova zemlja biti predmet sljedeće akcije Sjedinjenih Država. Šta vi očekujete kada je reč o Kolumbiji i Kubi? Ja mislim da što se tiče Kolumbije može se desiti nešto slično kao što se desilo sad u Venezueli. Ali vidjet ćemo šta će biti dalje. Ali jedna stvar je dobra, Amerika se sad okreće na stranu od Europske unije, od Ukrajine, tako da ja očekujem prodor Rusa, još brži prodor Rusa u Ukrajini. Europska unija ne zna šta će. Europska unija sad, oni nikako ne znaju, sad ne razumeju jer vanjska politika Europske unije stoji na nekim, da kažem, blesavim individuuma koji ne razumeju šta se može desiti i šta će se desiti. Jedino razmišljaju koliko love će strpati sebi u džep, ali to nije to. Ja mislim da se ova geopolitička varijanta sveta menja se, apsolutno se menja i to ide nekako sa onim što je Trump rekao, ovaj novi sistem sigurnosti, da će se on posvetiti sopstvenim varijantama i regionu, a da će ostaviti u prvom redu i Kinu i Rusiju da oni sređuju stvari na svom terenu. Tu Europske unije nema nigde, to će nestati i vidjet ćemo šta će biti. Biće zanimljivo, ako ništa drugo. Makar je teško jer su tu ljudske žrtve. Francuska je osudila akciju hapšenja Madura, Britanija nije. Kako vidite reagovanje opšte evropskih zemalja u svemu ovome? Kažete da oni ovde negdje jesu sklonjeni sa strane i moram da vas pitam i za kako ocenjujete tu rusko delovanje ili možda bolje reći nedelovanje? Prvo i zanimljivo je što Britanci nisu osudili tu varijantu, ali Britanci su uvijek, njih je treba uzimati sa jako
opasni su oni stvari, oni govore ne jedno, rade nešto drugo. Ali verovatno hoće Velika Britanija da se nekako uvlači Amerikancima, jer Amerikanci su udarili par jakih šamara Velikoj Britaniji, pa verovatno sad pokušavaju na taj način da se nekako približe Trumpu i Americi. Vidjet ćemo. A Francuzi ko Francuzi. Francuzi će skakati uvijek, kao i uvijek skaču, ali Macron, on ne razume mnogo šta se dešava, ali to je verovatno zbog toga jer ljudi su digli su se ljudi, pa ljudi govore ovo, pa treba Macron nekako da ih sluša, jer i on gubi pozicije u Francuskoj. Aha. Venecuelanska vlast proglasila je vanredno stanje, potpredsjednica Delcy Rodriguez preuzela je ulogu predsjednika. Da li za sada uopšte postoji venecuelanska vlast ili ona samo produžena ruka Vašingtona? Negde smo i na početku govorili o tome da je ona i danas rekla Rubiju da je spremna za saradnju, u kakvom obimu, u kakvim oblicima. To je već za pitanje. Delcy Rodriguez je obećala Rubiju da će surađivati u određenom obimu, a sa druge strane rekla je kasnije da neće da surađuje sa Amerikom. Ali ja mislim da će doći do nekih dogovora, razgovora. O tim razgovorima i šta će se desiti, mi verovatno tu u Evropi nećemo čuti dok se ne sklopi neki ugovor i dogovor, i do tada vidjet ćemo šta će biti. Ja ipak mislim da je ova Delcy Rodriguez treba da razmišlja i o sopstvenim ljudima, o venezuelskoj populaciji, i njima ona ne sme da se pravi kao odmah ćemo kleknuti pred Amerikancima, jer onda će izgubiti sopstvene pozicije za produžetak svoje političke karijere. Za kraj da vas pitam i prosto kako posmatrate, videli smo i okupljanja u Karakasu u Venecueli, ima i oni koji se tamo raduju, ima oni koji kritikuju ovaj potez Sjedinjenih država, pa čak i u samoj Americi. Kako gledate i na podršku Madura u ovom trenutku? Neki kažu da je to paradoksalno. Pa čujte, teško je reći kako ljudi razmišljaju. Nekim ljudima Maduro nije bio protivnik. Neki ljudi su ga, makar je to bila njegova policija izuzetno, da kažem, i brutalna ponekad, nekad su ipak ljudi voljeli da imaju neki određeni red i mir. Sad ćemo vidjeti. I još je nešto, ne veruju Amerikancima i oni koji će se vratiti u Venezuelu iz inostranstva verovatno će biti razočarani, jer ne možeš ti da promeniš kompletan